Sofić je dodao da je pokrajinska vlada prije nekoliko godina izdvojila 12 miliona dinara za kupovinu kuće u Baranama, koja će kao srpska kuća biti tačka okupljanja svih srpskih organizacija iz te opštine, kazao je Sofić. Direktor uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu, Arno Gujon, kazao je da je uprava tokom prošle godine sa 44 miliona dinara podržala brojne projekte u oblastima ekonomije, kulture i jezika koje su realizovale organizacije Srba iz regiona. Akcenat je bio i na aktivnostima u oblasti zaštite manjinskih prava srpskog naroda s ciljem njihovog efikasnijeg ostvarivanja garantovanog zakonom, kao i na besplatnoj pravnoj pomoći u zaštiti imovinskih prava srpskog stanovništva na teritoriji Bosne i Hercegovine. Direktor Fonda za izbjegla raseljena lica i za saradnju sa Srbima u regionu Duško Ćutilo rekao je da je fond prošle godine sa znatno većim budžetom nego ranije podržao rad i različite projekte organizacija i institucija Srba u regionu. Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije i predsjednik Odbora za dijasporu i Srbe u regionu Milimir Vujedinović istakao je da je u proteklih nekoliko godina koncepcija odnosa prema srpskom narodu u regionu znatno promijenjena. On je rekao da su rezultati nespornog političkog, ekonomskog i privrednog uspjeha Srbije prenijeti i na srpski narod u regionu. Predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta dr. Maučilo Vuksanović se u ime organizatora konferencije zahvalio na prisustvu velikog broja istaknutih ličnosti. Mi smo se u prethodnom vremenu trudili da u dosta složenim uslovima uradimo nešto što bi skrenulo pažnju na ono što je važno za naše zajedništvo i mislim da smo u tome uspjeli, kazao je Vuksanović. Ja bih najprije želio da se zahvalim Fondu za izbjegla i raseljena lica na razumijevanju da podrži ovaj naš projekat izdavačke djelatnosti koji je počeo prošle godine, odnosno zahvaljujući knjižnoj zadruzi i Srpskog narodnog vijeća iz Crne Gore, mi smo i prošle godine štampali 16 knjiga i svih država po dva naslova na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu i to sve će se nastaviti i ove godine zahvaljujući fondu, ali i ni prošle godine da nije bilo pomoći vlade Republike Srbije, ne bismo mogli to da realizujemo kao aktivnost knjižene zadruge i naše konferencije. Ali sticajem okolnosti, evo, taj projekat se nastavlja i to je nešto što je izuzetno bitno. Izuzetno je bitno da mi dobro sarađujemo među sobom i pokušavamo da neke projekte u nekom budućem vremenu realizujemo i predložimo, što će biti tema našeg razgovora u ovom radnom dijelu, kojem vjerojatno vi nećete prisustvovati, ali imamo ideju da okupljamo i tu mlađu generaciju koja bi se najprije upoznala sa istorijskim i tradicionalnim vrijednostima matične države Srbije i da tu našu aktivnost sprovedemo do kraja ove godine. U radu konferencije učestvovali su predstavnici organizacije iz Srbije, Rumunije, Mađarske, Slovenije, Hrvatske, Srpske, Makedonije, Albanije i Crne Gore, koji su razgovarali o položaju srpskog naroda u regionu i zajedničkim aktivnostima na poboljšanju njegovog statusa.